U jeku turističke sezone gužve na graničnim prelazima su skoro svakodnevne. Pripadnici policijske uprave Gradiška, osim redovnih aktivnosti, dodatne napore ulažu da vikendom u okolini graničnog prelaza regulišu saobraćaj i spriječe gužve. U okviru preventivne akcije 101 život akcenat je na kontroli vozača sa stranim registarskim oznakama. Na graničnom prelazu Gradiška gužve su posebno izražene u dane vikenda, kada su zadržavanje po nekoliko časova. I pored pojačane kontrole pripadnika saobraćajne policije, mnogi vozači ne poštuju saobraćajne propise, što kod savjesnih vozača izaziva dodatnu nervozu. Ni oni nemoćni na volke gužve i to. A od jedan sat sam, evo, a sad je već 4:10. Ravno jedan sam bio dole kod mosta, evo, sad sam bliže granici, ali ima bezobraznih ovih što se ubacuju, pa moram ovoga ići. E, hvala. Neko se ubacio, a sad policija radi li svoj posao? Odavde dolaze, odvamo, sva svih strana dolazi, a ja idem pravo. Pripadnici stanice za bezbjednost saobraćaja policijske uprave Gradiška u dane vikenda dodatne napore ulažu kako bi obezbijedili neophodan red i čekanja smanjili na minimum. U proteklom periodu, odnosno u vrijeme tih gužvi, primjećeno je da određeni broj vozača ne poštuju formirane kolone vozila za prelazak graničnog prelaza i na razne načine pokušavaju da se uključe u formiranu kolonu, te da na taj način brže pređu granicu. Shodno navedenom, policijski službenici policijske uprave Gradiška vrše regulaciju saobraćaja kako bi se spriječile takve pojave, a samim tim i bezbjednost učesnika u saobraćaju da bi se podigla na veći nivo. Za počinioce saobraćajnih prekršaja praštanja nema, iako na različite načine pokušavaju da opravdaju nepropisne radnje. Najčešće se sankcionišu prekršajnim nalogom. Nisam vidio da postoji znak do koje se ne može skrenuti ništa. Poštivam, platit ćemo kazne, doviđenja, to je to. Nikakav problem. Nije bilo namjere, nije bilo šta, nego smo, nije uopće znak vidljiv, nije nigdje kad sam skretao tu i zato sam tu. To je to. Plaćeni prekršajni nalog za prekršaj u graničnom pojasu je uslov za nastavak putovanja do odredišta ukoliko vozači sa stranim registarskim oznakama počine prekršaje koje registruju stacionarni radari, unose se u jedinstvenu bazu podataka STARS. Znači, putem STARS aplikacije, to vam je baza podataka na nivou Ministarstva unutrašnjih poslova, gdje se nalaze sva vozila sa inostranim registarskim oznakama koja su počinila prekršaj iz bezbjednosti saobraćaja, odnosno prekoračenje brzine. Znači, prilikom kontrolisanja takvih vozila unosimo registarske oznake u sistem. Sistem izbacuje registarske oznake ako su evidentirane u prethodnom periodu i to je to. Ako ne, negativna je kontrola i puštamo dalje u saobraćaj. Provjera aplikacijom STARS uvela je dosta discipline među vozačima sa stranim registarskim oznakama. Do sadašnje statističke pokazatelje evidentirano je da vozači sa inostranim registarskim oznakama sve više poštuju saobraćajne propise na području Republike Srpske, o čemu svjedoči podatak da je tokom 2021. godine kroz ovu aplikaciju kontrolisan 1598 vozača, od kojih je 61 vozač sankcionisan, dok je u prvoj polovini tekuće 2022. godine kontrolisano 1806 vozača, od kojih su sankcionisana 33 vozača. Navode statistike da sve više poštuju saobraćajne propise i u domovini, potvrđuju i vozači iz inostranstva. Ja sam baš vidio, stranci staju pješacima, a domaći ne, na zebri, i to je, mislim da nije isto. Ima, sigurno ima izuzetaka, ali... I pored pojačanog prisustva pripadnika policije u dosadašnjem toku godine na graničnom prelazu Gradiška, registrovano je 5 saobraćajnih nesreća, na svu sreću samo sa manjom materijalnom štetom. U policijskoj upravi Gradiška navode da veći broj prekršaja je registrovan na autoputu Banja Luka Gradiška, jer neupućene vozače navigacija vodi prema novom mostu preko rijeke Save, koji još nije u funkciji i gdje je saobraćaj ograničen.